da bi građani Srbije mogli mirno da dočekaju novu godinu, da proslave novogodišnju noć, da uživaju sa svojim porodicama i prijateljima, Vojska Srbije i danas, kao i svi prethodnih dana, u toku 2022. godine obavlja svoje aktivnosti, tako i jedinice ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane i večeras ovde jedinice ili delovi 250. raketne brigade, čuvaju nebo nad Srbijom sa najmodernijim i najmoćnijim protivvazduhoplovnim sistemima na ponos i Vojske Srbije, rekao bi, i cele Republike Srbije. I uverio sam se i večeras, obilazeći ovde jedinice okoline našeg glavnog grada sa načelnikom generalštaba, generalom Silovićem i generalom Žarkovićem, komandantom RVA i PVO, da Vojska Srbije i obučena, i opremljena, i sposobna, i odlučna, i hrabra da štiti nebo nad Srbijom. Tako će biti i večeras, tako će biti i tokom cijele sledeće godine.